Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje dnevne informativne emisije na Uninfo. U narednom periodu na 18 školskih objekata u Tuzlanskom kantonu bit će provedene mjere energijske efikasnosti. Radi se o realizaciji projekta simboličnog naziva Pametne škole 2. Projektom će biti obuhvaćena jedna škola sa područja općine Kalesija. Nastavak je to nedavno uspješno okončanog projekta Pametne škole u okviru kojeg je već izvršena energetska obnova 6 školskih objekata na području našeg kantona. S obzirom da je u toku optimizacija projektne aplikacije i projektnog budžeta, bio je to povod za današnji sastanak delegacije Tuzlanskog kantona i predstavnika udruženja Centar za razvoj i podršku Tuzla, koji su po uzoru na prošli projekat Vladin partner i na realizaciji novih aktivnosti. Radi se o jednom projektu koji je vredan 3,6 milijuna konvertibilnih maraka, od toga 2 milijuna KM će biti investirana na područje Tuzlanskog kantona, a 1,6 milijuna KM na područje Brdsko-posavske županije, obzirom da je projekat znači zajednička priča CRP, odnosno Centar za razvoj i podršku Tuzla, vlade Tuzlanskog kantona i Brdsko-posavske županije. O mjerama energetske efikasnosti se je ranije govorilo, međutim ovdje se radi znači o tome da će se na tim znači objektima implementirati, odnosno zamijeniti stolarija, zatim da će se ugraditi fasada i da će znači zamijenjati kotlovi, kotlovi na ugalj i kotlovi na lož gorivo, odnosno na lož ulje, da će se mijenjati kotlovima na pelet. Evo to su tri, tako da kažem, segmenta tog projekta koji će biti implementirani ovdje i to će pokriti neki 1,5 milijuna KM investicijski radova. Pored toga 500.000 KM je planirano kako bi se znači po tim objektima educirali kako nastavnici i tako van nastavne osobe, a i sami učenici znači, koji bi u biti svoj, promjena svog ponašanja mogli doprinijeti smanjenju utroška određenih energenata, kako struje, tako i vode. CRP ima tačno određene kriterije. Jedan od kriterija jeste veličina škole, a što se tiče Kalesije, samo jedna škola zadovoljila je iste, a radi se o osnovnoj školi Rejnci Gornji. Nakon što se završe takozvani pripremni radovi, očekuje se da implementacija projekata traje tokom 2021. i do kraja 2022. godine. Što se tiče Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice, u toku je javni poziv za sufinansiranje mjera smanjenja zagađenosti zraka. Projekat je to subvencioniranje nabavke kotlova na pelet. Ako bismo smanjili, poboljšali kvalitet zraka i smanjili zagađenje samog zraka, ministarstvo je raspisalo 13.7. sada ove godine, raspisalo javni poziv za subvencioniranje mjera, odnosno za subvencioniranje onih osoba koje žele nabaviti kotlove na pelet. Radi se o tome znači da je projekat sam poziv raspisan 13.7. i traje do kraja 2020. godine ili do utroška sredstava. Na ime tog poziva ili odnosno projekta izdvojena su sredstva iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka. Sama svrha projekta jeste, kako sam spomenuo, znači da se radi o tome da se pokušaju, znači da se pokuša djelovati na okoliš na način da će se prelaskom na čiste izvore zagrijavanja, da ćemo time povišati sam kvalitet zraka. Radi se znači o tome da će u biti svi oni koji žele, koji već imaju kotlove na čvrsto gorivo i koji žele u narednom periodu da pređu na ekološki prihvatljive načine zagrijavanja, to jest na zagrijavanje putem kotlova na pelet, da mogu aplicirati prema Ministarstvu prostornog uređenja i zaštite okolice na web stranici vlade Tuzlanskog kantona, odnosno na web stranici ministarstva se može naći javni poziv, potrebno prikupiti određenu dokumentaciju koja zaista nije komplikovana i ministarstvo će svima onima znači koji ispunjavaju određene uslove i koji blagovremeno dostavi svoje potpune prijave, odobriti znači iznos sredstava u iznosu od 50%, odnosno do 2000 KM maksimalno po vrijednosti jednog kotla. Do danas 143 fizička lica sa područja Tuzlanskog kantona aplicirala su na javni poziv, a oko 120 njih ispunjava uslove. Sedmogodišnja djevojčica je teško povrijeđena u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila juče oko 19:35 na magistralnom putu M4 u mjestu Tušići, općina Kalesija. U saobraćajnoj nesreći učestvovali su EH rođen 1989. godine iz Sapne, koji je upravljao putničkim motornim vozilom, i sedmogodišnja pješakinja iz Tušića.
Policijski službenici Policijske uprave Tuzla, Policijske stanice Centar, Odjeljenje kriminalističke policije su radeći na rasvjetljavanju krivičnog djela teška krađa na drzak način počinjenog istog dana u Tuzli, otuđenje novčanika sa novcem i dokumentima od starije ženske osobe, došli do saznanja o mogućem počiniocu istog. Radi se o EO, rođen 2001. godine iz Kalesije. Nad EO je u službenim prostorijama izvršena kriminalistička obrada, kojom prilikom je kod istog pronađen otuđeni novac. Svjetska sedmica dojenja obilježava se od 1. do 7. augusta u više od 170 zemalja svijeta. Po preporuci Svjetske zdravstvene organizacije, ova sedmica usmjerena je na važnost saradnje, zajedništva i partnerskih odnosa u promociji dojenja i pružanja podrške mladim majkama. Svjetska sedmica dojenja kao jedan od važnih datuma u kalendaru zdravlja obilježava se i u našoj zemlji. Tokom ove sedmice želi se ukazati na značaj dojenja i njegovim dobrobitima za dijete, za zdrav rast i razvoj djece i njihov budući doprinos društvu. Brojni su benefiti majčinog mlijeka za bebu, a samo dojenje novorođenčeta doprinosi i boljem zdravlju majke. Žene koje doje imaju manju vjerovatnoću da će oboliti od karcinoma jajnika, od karcinoma dojke, da će dobiti u kasnoj životnoj dobi visok krvni pritisak, šećer kao i mnoge druge bolesti. Sam benefit za dijete je uopšte poznat, ali tu bi spomenula znači ono osnovno, a to je znači što je nam je danas onako jako bitno u ovom vremenu pandemije kad nam je jako bitan imunitet, znači da je majčino mlijeko ima takav sastav, idealan sastav da stimuliše razvoj imuniteta djeteta od samog rođenja. Omjer hranljivih tvari, ugljikohidrata, masti, bjelančevina, minerala je najidealniji u stvari majčinom mlijeku i ono je takvo kako jest je potrebno za intenzivan rast i razvoj djeteta. Brojna istraživanja su rađena, znači studije, nijedno od njih nije pokazalo neke negativne efekte dojenja. Naprotiv, sva ta mala bića koja su dojena su kasnije izrasla, uglavnom ljude koji su otporniji na neke hronične i akutne bolesti, koji su dugovječniji i time i sretniji. Majke koje imaju novorođenčad često imaju mnoge nedoumice u vezi sa dojenjem i time da li imaju dovoljno mlijeka kako bi se zadovoljile bebine potrebe. Stoga im savjeti ljekara su od velikog značaja u početnim mjesecima majčinstva. U prvih 6 mjeseci, kako kaže pedijatrica Šmigalović, beba treba da konzumira samo majčino mlijeko, a nastavak dojenja uz dodatak dohrane do 2 godine. Tek od 6. mjeseca počinjemo po kalendaru ishrane da uvodimo određene namirnice. Ali i tad nastavlja se dojenje, najidealnije bi bilo do druge godine života. To da majka nema mlijeka, to je vrlo, vrlo rijetka situacija s kojom se mi, da nema nikako mlijeka, znači to s tim se mi vrlo rijetko u praksi pa skoro nikako ne susrećemo. Uglavnom je tu može biti govora o manjoj produkciji mlijeka u prvim danima života, što je sasvim normalno. Jer djetetu kad se rodi treba manja količina mlijeka nego kasnije, tako da tu treba samo biti istrajan, znači držati se preporuka znači pedijatra da se doji i samo doji. Svjetska sedmica dojenja je jedna od kampanja koju redovno provodi veliki broj zemalja, a njegov glavni cilj je ohrabriti majke da doje svoju djecu. Svake godine sedmica dojenja je posvećena određenoj temi, a ove godine sprovodi se pod sloganom Podržimo dojenje za zdraviju planetu. Članovi udruženja oboljelih od cerebralne paralize i distrofije zaposleni u radionici Životna pomoć od samog početka pandemije koronavirusa počeli su proizvodnju zaštitnih pamučnih maski za lice, dajući svoj doprinos u borbi protiv pandemije. Njihov rad i kvalitet zaštitnih maski prepoznali su i šire. Tako su izvezli blizu 1000 komada zaštitnih maski u SAD, gdje je naručilac maske donirao fondaciji na Južnoj Floridi. Humanitarna organizacija iz Švicarske u kojoj je angažovana maglajka Vanja Crnojević, koja je već ranije zajedno sa svojim timom pomagala sirijskim izbjeglicama kojih u Libanu ima više od 2 miliona, objavila je apel za pomoć stradalim stanovnicima Bejruta nakon katastrofalne eksplozije. Na dan kada se u skladištu zapaljivih materija dogodila strašna eksplozija,
Crnojević je sa timom trebala doputovati u taj grad radi pomoći izbjeglicama. Ističe da se posljednjih godinu i pol dana u Bejrutu mnoga toga događalo, a posebno je bilo dosta prosvjeda stanovništva. Broj zaraženih u Njemačkoj veoma zabrinjavajuće raste, vjerovatno i zbog povratnika iz rizičnih zemalja, među kojima je i Bosna i Hercegovina. Oni su od subote 8. augusta obavezni da se testiraju, u suprotnom slijede velike novčane kazne. Bogatstvo američkih milijardera neprestano raste, a trenutno tri čovjeka pojedinačno imaju po više od 100 milijardi dolara. Najbogatiji čovjek na svijetu je vlasnik Amazona, čije bogatstvo sada iznosi nevjerovatni 190 milijardi dolara. Ove godine ono je poraslo za 75 milijardi. Na drugom mjestu je Bill Gates, koji je trenutno težak 120 milijardi, a ove godine je bogatiji za više od 7 milijardi dolara. Treća osoba čije bogatstvo premašilo magični prag je osnivač Facebooka. On ima ravno 100 milijardi dolara. Sutra u Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U poslijepodnevnim i večernjim satima u Bosni su mogući lokalni pljuskovi sa grmljavinom. U Hercegovini sunčano uz umjerenu na oblaku. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 13 i 18, na jugu zemlje do 21. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 25 i 30, na jugu zemlje do 33 stepena. Informacijom o vremenu završili smo i večerašnje izdanje dnevne informativne emisije Neon Info. Vašoj pažnji preporučujemo dječju emisiju Pričam vam priču, koja je na programu Neon televiziju u 19 sati. Pratite nas ponovo od ponedjeljka od 18 sati 45 minuta, a svakako sutra u subotu u 19 sati nemojte propustiti sedmičnu informativnu emisiju Sedmična hronika, gost ministar Elvira Rožnjaković. Hvala vam na pažnji.